21. vijek, energija, neophodan resurs za opstanak i za razvoj. Šta treba da radimo ako se trudimo da što više povećavamo učešće u proizvodnji, što više energije iz obnovljivih izvora? Republika Srpska na današnji dan ima skoro 70% učešće u proizvodnji energije iz termoelektrane, a ostali 30% hidro, mali i tako dalje. Na kraju krajeva to su direktive i Evropske unije, to su obaveze koje Bosna i Hercegovina, time i Republika Srpska, mora rješavati u narednom periodu. Ne želimo da sačekamo 30. ili 35. godine, kad će nam možda zabraniti proizvodnju iz termoelektrana, ako do tada ne rješimo pitanje da što više energije proizvodimo iz zelenih izvora, onda doćemo u poziciju da uvozimo energiju što oni žele, ali iz njihovi možda nuklearni elektrana. Izvinite, nećemo to dopustiti, zato idemo u ove investicije. Prepreke je ustavno uređenje Bosne i Hercegovine. Zato što određene odluke koje treba da provedemo, da realizujemo, moramo u najboljem slučaju da imamo ratifikaciju i u Bosni i Hercegovini, i parlamentu Bosne i Hercegovine, i u predsjedništvu i tako dalje. Evo, nismo pomenuli ni ja ni Ana jedno značajno pitanje koje je pred nama, a to je gasifikacija. Mi očekujemo ozbiljan projekat po tom pitanju, ali evo iskreno da vam kažem, očekujemo i velike probleme po tom pitanju kad se tiče Bosne i Hercegovine. Da ovaj projekat koji danas postavljamo kamen temeljac, da je to Republika Srpska radila sa nekim drugim evropskom nekom silom, svjetskom silom i tako dalje, mi bi vjerovatno bili proglašeni za najbolje momke na Balkanu. Pošto to želimo da radimo sa Srbijom, onda je to problem. Vode su državna imovina. Gdje to piše? Dayton kaže, Bosna i Hercegovina sastoji od dva entiteta, 49-51%. Gdje se tu pominje Bosna i Hercegovina? Ako uzmete vode, ako uzmete šume, ako uzmete poljoprivredno zemljište, šta to nama ostaje? Jel vi nama preko odluka Ustavnog suda želite da uzmete teritoriju? Neće moći. Za nas je ovo nedopustiva apelacija, mi idemo raditi svoj posao, a svako neka radi svoj posao.